Mi smo učenice 8. razreda osnovne škole Uroš Predić iz Orlovata, Ružica Stojanović i Nadica Vasiljev. Naša tema je Orlovatska razglednica. Mi ćemo vam pričati o lepotama Orlovata. Orlovac se nalazi na raskrsnici dveju pruga, one ka Novom Sadu i one ka Beogradu. Tu je rođen poznati slikar Uroš Predić. Rođen je 7. decembra 1857. a preminuo 1953. godine. Završio je umetničku akademiju u Beču. U toku studija dobio Gundelovu nagradu za slikanje uljem po muškom modelu. U svom slikarskom opisu najviše su zastupljeni portreti, ikonografija, žanr i istorijske kompozicije, ređi predel i samo jedan akt. U Orlovatu se nalazi spomen soba posvećena Urošu Prediću. Srpska pravoslavna crkva Vavedenja Bogorodice je hram Srpske pravoslavne crkve koja se nalazi u centru Orlovata i predstavlja spomenik kulture. Po svemu je to zadužbina Orlovatskih Predića. Sagrađena je 1924. godine, a otvorena je 1927. godine. Posle godinu dana od otvaranja, septembra 1928. godine, Uroš Predić je postavio poslednje tri ikone, Vaskrs, Duhovi i Vavedenje. Tamo je 359 km duga reka koja potiče kroz Banatski region, u Rumuniji i Srbiji i uliva se u Dunav kod Pančeva. Zbog svog položaja u regionu označen je kao Banatska kičma.